На основу уредби Ministarstva poljoprivrede, odnosno Uprave za poljoprivredno zemljište, poljoprivrednici sa teritorije opštine Knjaževac su u mogućnosti da u ovoj godini izvrše kontrolu plodnosti poljoprivrednog zemljišta. Ovu aktivnost realizujemo u saradnji sa poljoprivrednom stručnom službom Agroznanje i pozivam sve naše zainteresovane poljoprivrednike koje su voljni da izvrše hemijsku analizu zemljišta, jave se nam u prostoriji Agencije za razvoj opštine Knjaževac, gde će dobiti podrobnije informacije o načinu uzorkovanja zemljišta i o dokumentaciji koju prilažu uz uzorak zemljišta. Dokumentacija koja se prilaže je potvrda o aktivnom statusu poljoprivrednog gazdinstva za 2015. godinu, kao i izvod iz prijavljenih površina biljne proizvodnje takođe za 2015. godinu. Kontrola plodnosti poljoprivrednog zemljišta je važna jer poljoprivrednici uz kontrolu i analizu dobit će i preporuku poljoprivredne stručne službe za upotrebu veštačkih đubriva i to je jedan od osnovnih uslova za povećanje prinosa jer kada znaju koji su elementi neophodni za razvoj određene biljne vrste, direktno utiču na povećanje prinosa pojedinih površina.